Nakon nešto više od 3 godine od zatvaranja i početka rekonstrukcije, most na Limu dobija svoje finalne konture. Na radovima koji se trenutno izvode pored radnika iz Prijepoljskog ogranka puteva, na postavljanju ograde angažovani su i radnici iz Užica. Danas smo počeli sa montažom ograde, pešačke ograde na mostu, na nizvodnoj strani. Završavamo na uzvodnoj strani trotoare. Hidroizolaciju smo počeli, ali loše vreme i niska temperatura ovih dana nas je usporila, a i naredni dana nešto najavili, neku kišu, tako da ćemo po proljepšanju vremena i tu hidroizolaciju završiti na mostu. Ostalo nam je još asfalt posle toga da se završi. Trenutno se radi spajanja sa magistralnim putem, to je faza radova koja je samo nivelacija asfalta i uklapanje u novo izgrađeni most. Dinamičkim našim planom smo predvidjeli do 1. maja da barem ove grube radove sve budu završene. Vodovod nas je kočio da bi uradili pešačku stazu sa uzvodne strane, već više od 20 dana nam stoje otvoreni radovi, nismo radili zbog tog rešenja i dogovora sa projektantom, sa komunalnim preduzećem. Problem je što je projektovano rešenje koje je komunalno prvobitno preko njihovih tehničkih uslova pri izradi tehničke dokumentacije tražilo da vodovod bude na nizvodnoj strani. Sada su promijenili da to bude uzvodno, ali to sve menja projektno-tehničku dokumentaciju, tako da će se morati na tome malo poraditi. Sada trenutno projektant radi na tim radovima i na projektovanju sa uzvodne strane mosta. Postavljanje ograde izazvalo je nezadovoljstvo jednog broja građana, jer je ocenjena kao siromašna i neprimjerena ovakvom objektu. Jedva smo čekali da ovaj skadar na Bojani, kako ga je narod prozvao, dobije svoj epilog i da se završi. Nevjerovatno je da se most poruši i da 3 godine pune ne bude izgrađen, a onda šta reći nego radost, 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 jer je grad u kolapsu, a inače kao jedno monumentalno zdanje, svima nam nedostaje mnogo. Mi građani koji smo ovdje blizu, a iz cijelog grada, dolaze već da gledaju ogradu i razočarenje jedno čisto, totalno. To je jedna ograda koju jedan prosječan domaćin, najskromniji, ima na svojoj nekoj vikendici. Ovo je nešto što je bez presedana. Sve ćemo učiniti da ova ograda dobije neku drugu konturu, da se popravi ili da se makne. Da ne skrnavi ovu lijepu monumentalnu građevinu, ovaj most. Posle 1. maja slede takozvani šminkerski radovi, ali i ispitivanje same konstrukcije mosta, tek nakon čega će biti otvoren za saobraćaj. Rekonstrukcija mosta počela je u februaru 2018. godine, a da bi se posao priveo kraju, bilo je neophodno poništavanje prvobitne javne nabavke i raspisivanje druge, mnogo vrednije. Od početnog iznosa od oko 65 miliona došlo se do cifre od 216 miliona dinara, koje je obezbedila Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Srbije. Posao je poveren firmama Novi Pazar Put, Jedinstvu Sevojno i beogradskoj firmi DB Engineering, dok su kao podizvođači angažovani Putevi Užice.